Na posljednjem zasjedanju Foruma za bezbjednost zajednice Trebinje donesena je odluka da najbrojnija mjesna zajednica u ovom gradu dobije svoju policijsku stanicu. I ja sam već pokrenuo određene aktivnosti po tom pitanju. Sa ministrom sam obavio razgovor da u naselju Gorica, koja je mjesna zajednica Gorica, koja ima tamo od 8 do 10.000 stanovnika, da otvorimo jedno stanično odeljenje. Stanično odeljenje koje će brojati nekih minimum 20 policijskih službenika. Već je pokrenuta inicijativa da se nađu adekvatne prostorije koje će biti date na korištenje MUP-u Republike Srpske i Policijskoj upravi Trebinje, a do nove godine se očekuje i zvaničan početak rada ovog odjeljenja. Sve u cilju poboljšanja stanja u oblasti bezbjednosti građana, koje je na današnjoj preskonferenciji ocjenjeno pozitivnom ocjenom. U proteklom mjesecu znatno je smanjen broj narušavanja javnog reda i mira, a evidentiran je i manji broj saobraćajnih nezgoda. U avgustu mjesecu iz saobraćaja je isključeno 108 vozača i 11 vozila. U narednom periodu policijski službenici će nastaviti vršiti pojačane kontrole u saobraćaju s akcentom na kontrolu upotrebe bezbjednosnih pojaseva u vozilu kao i kontrolu vožnje pod uticajem alkohola i opojnih sredstava. I još jednom koristim priliku da pozovem sve učesnike u saobraćaju da se pridržavaju datih ograničenja i propisa i da ista ne krše, kako bi doprinijeli zajednički da stanje bezbjednosti saobraćaja napravimo još povoljnije. U avgustu mjesecu evidentirana su ukupno 24 krivična djela, a poražavajuća je činjenica da među počiniteljima ima i maloljetnih lica. Znači, broj maloljetnika koji su evidentirani su dva, kao izvršioci krivičnog djela tjelesna povreda, što je također zabrinjavajuće da maloljetnici znači učestvuju u izvršenju tih krivičnih djela. U proteklom periodu vidno je smanjeni broj migranata na području koje operativno pokriva Policijska uprava Trebinje.